Jutro s rano u Beograd i odmah se sastao sa predsjednikom Republike Srbije Slobodanom Miloševićem. U toku srdačnog i prijateljskog susreta predsjednika Miloševića i premijera Micotakisa bilo je posebno reći o zalaganju Srbije i Grčke za uspostavljanje stabilnog mira i postizanje političkog rešenja jugoslovenske krize. Zajednički je ocenjeno da tome naročito može da doprinese odluka o upućivanju mirovnih snaga Ujedinjenih nacija, čime bi se značajno olakšao i nastavak mirovnih procesa u okviru konferencije o Jugoslaviji, a u skladu sa njenim principima i poverenim mandatom. Naglašeno je da je kontinuitet Jugoslavije od vitalnog značaja za jugoslovenske narode i republike koje žele da osiguraju svoje ravnopravne i zajedničke interese i uspešan razvoj u zajedničkoj državi, kao i za stabilnost i mir u regionu. U ovom razgovoru učestvovali su i ministar inostranih poslova Srbije Vladislav Jovanović i grčki ambasador u Beogradu Eftiterios Karajanis. Premijer Grčke Konstantin Micotakis po završetku razgovora u Beogradu otputovao je u Bonn i Rim, gde će sa nemačkim kancelarom Helmutom Kolom i italijanskim premijerom Andreotijem razgovarati o priznavanju nezavisnosti pojedinih jugoslovenskih republika, posebno Makedonije. Na prvoj parlamentarnoj skupštini KEPS-a, koja će se održati u Budimpešti idućeg jula, učestvovaće i jugoslovenska delegacija, to jest delegacija Savezne skupštine. To je zaključeno na pripremnom sastanku delegacije parlamenta zemalja članica KEPS-a koji je upravo završen u Madridu. Na tom skupu učestvovala je i delegacija Savezne skupštine koju je predvodila predsjednik Saveznog veća Bogdana Glumac-Levakov. Danas bi trebalo da bude objavljen izveštaj arbitražne komisije Evropske zajednice o tome koje od četiri jugoslovenske republike ispunjavaju uslove za priznavanje nezavisnosti. Kako Portugalija predsedava ministarskim savetom Evropske zajednice, izveštaj bi prvo mogao biti objavljen u Lisabonu. Prema nezvaničnim informacijama, uslove za priznavanje ispunjava samo Slovenija, a ne i Hrvatska, Makedonija i Bosna i Hercegovina. Mađarska će verovatno ove sedmice priznati četiri jugoslovenske republike ukoliko značajna grupa evropskih zemalja postupi na isti način, izjavio je predstavnik za štampu Mađarskog ministarstva inostranih poslova. Prema njegovoj izjavi, Budimpešta će se o broju republika i trenutku njihovog priznavanja u svakom slučaju ravnati prema odlukama Evropske zajednice. Kako je Tanjug danas obavešten u Saveznom sekretarijatu za inostrane poslove, predsjedništvo Jugoslavije donelo je prošle sedmice ukaz o opozivu dosadašnjeg ambasadora Jugoslavije pri Svetoj stolici Ivice Maštruka zbog njegovog delovanja suprotnog interesima, politici i dostojanstvu države koju je predstavljao. Jugoslavija će uskoro imenovati novog predstavnika pri Svetoj stolici, dodaje se u Saveznom sekretarijatu za inostrane poslove. Beograd i šire područje su branjeni sa više sistema i sredstava protivvazdušne odbrane. Ako bi neko došao na suludu ideju da napadne Beograd, naša će ga odbrana adekvatno i uspešno odbraniti. To je danas izjavio zamenik Saveznog sekretara za narodnu odbranu, admiral Stane Brovet, na sednici Odbora Saveznog veća za unutrašnje poslove, odgovarajući na pitanje delegata, a povodom napisa u nekim sredstvima informisanja da nebo nad Beogradom nije bezbedno. Admiral Stane Brovet je još rekao da o tome ima dosta špekulacija. Prema informacijama koje su tokom ovog prepodneva pristigle u našu redakciju na ratištima u Hrvatskoj, dogovoreno primirje se održava. A u Mostaru je i protekle noći došlo do eksplozije, u kojom srećom niko nije povređen niti je pričinjena veća materijalna šteta. Eksplozivna naprava bila je postavljena ispred zgrade u kojoj se nalaze dopisništva i redakcije više novinsko-informativnih kuća. Do kraja dana u najvećem delu zemlje preovlađivaće umereno do znatno oblačno, ali suvo. Duž Jadrana i u Hercegovini biće pretežno sunčano. Najviša temperatura od 2 do 8, a u primorskim mestima do 14 stepeni. U Beogradu također oblačno i suvo, sa najvišom temperaturom do 4 stepena. Poštovani gledalci, bila je to emisija Vesti. Naša naredna emisija na programu je u 15 časova i 30 minuta. Hvala vam na pažnji i prijatno.